Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu, izdanje za 26. maj. U današnjoj emisiji govorit ćemo o konkursima Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Čućete koliku novčanu pomoć mogu da dobiju poljoprivrednici, za koje ulaganja, ali koje uslove moraju da ispune. Saznaćete više i o projektu Udruženja žena LAV koji se odnosi na borbu protiv trgovine ljudima. Gošća Hronike je Snežana Manić iz ovog udruženja. Učenici osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški imali su sinoć javni čas na trgu. Oni ne nastupaju pred publikom već više od godinu dana zbog epidemije koronavirusa, zato im je bio značajan ovaj javni nastup. Imali su priliku da pokažu šta sve znaju, šta su naučili, vredno rade i zato redovno osvajaju nagrade na takmičenjima. Ovim javnim časom pozvali su sve one koji žele da upišu osnovnu muzičku školu dr. Dragutin Gostuški da se prijave do 10. juna. Govorit ćemo i o uspehu gimnazijalaca na takmičenjima, ali i o ovim temama koje smo izdvojili kao vesti dana. Ponovo pomeren ročište za UPPR Tigra AD. Sastanak ministarke energetike i rudarstva Zorane Mihajlović sa načelnicima okruga. Potpisan sporazum o saradnji Pirotskog i Beogradskog narodnog pozorišta. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Epidemiološka situacija se popravlja, ali to ne znači da virus više ne cirkuliše u populaciji, kako se to kaže. Evo poslednjih podataka. Koronavirus potvrđen je kod još 6 osoba iz okruga, kod 3 osobe iz Pirota i 3 iz Bele Palanke, saopšteno iz Zavoda za javno zdravlje. Na PCR analizu danas je poslato 13 uzoraka. U Pirotskoj bolnici hospitalizovano je 11 bolesnika. U COVID ambulanti Doma zdravlja juče su obavljena 73 pregleda, od kojih 25 prvih. Epidemiološka situacija u okrugu se i dalje procenjuje kao nesigurna, navodi iz zavoda. Prema podacima ove ustanove, vakcinu protiv koronavirusa primile su do sada 29.943 osobe, što čini 41,7% stanovništva, dok su obe doze vakcine primile 22.804 osobe. Prema zvaničnim podacima Ministarstva zdravlja, preminulo je još 10 osoba od posljedica koronavirusa u Srbiji u poslednja 24 sata. Registrovano je 387 zaraženih, testirane su 10.343 osobe. Na bolničkom lečenju je 981 pacijent, dok su 63 na respiratoru. Ročište za unapred pripremljeni plan reorganizacije Tigra AD, koje je trebalo da bude održano sutra, pomereno je za kraj juna, rekao je za televiziju Pirot direktor Zoran Mančić. Prema njegovim rečima, menadžment i zaposleni očekuju da će UPPR biti usvojen. Podsjećamo, prilikom nedavne posete ministarke privrede Anđelke Atanasković Tigru, najavljena je pomoć države za pronalaženje strateških partnera. Atanasković je tada izjavila da je prvi UPPR Tigra usvojen 2015. godine, a tada je država konvertovala dugovanja ove fabrike i spasila je od najgoreg scenarija. Očekivanja su da posle usvajanja ovog UPPR-a Pirotska fabrika nastavi da posluje pozitivno, da redovno isplaćuje plate radnicima i redovno isporučuje proizvode kupcima širom sveta, kao i da poveća proizvodne kapacitete i ostvari veći izvoz. Potpredsjednica vlade i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović sastala se nedavno u Nišu sa načelnicima 29 okruga u Srbiji. Sastanak je organizovan povodom važnog ekološkog projekta, jednog od najznačajnijih, na poboljšanju energetske efikasnosti i većoj upotrebi obnovljivih izvora energije. Sastanku je prisustvovala i načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tomčić.
Javni poziv koji je Ministarstvo rudarstva i energetike objavilo za jedinice lokalne samouprave, gradove i opštine za učešće u projektu unapređenja energetske efikasnosti je završen. Opštine i gradovi će u narednom periodu raspisati javne pozive za one privredne subjekte koje će se baviti zamenom stolarije i izolacijom zgrada, a posle toga će raspisati još jedan javni poziv za građane koji žele da učestvuju u projektu. Polovinu troškova zamene stolarije platit će građani, a po 25% subvencionisat će lokalne samouprave i Ministarstvo rudarstva i energetike. Lokalna samouprava Pirota konkurisala kod ministarstva za sredstva od 5 miliona dinara, dok je isto toliko za unapređenje energetske efikasnosti izdvojeno iz gradskog budžeta. Lokalne samouprave imaju obavezu da do 10. juna pošalju javni poziv privrednim subjektima koji će učestvovati i koji će aplicirati i izvoditi radove za energetsku efikasnost. Naravno, posle toga će se rangirati, praviti lista i odabir privrednih subjekata koji će moći da rade na energetskoj efikasnosti. Prvenstveno se misli na zamenu PVC stolarija, vrata, izolacije plafona, podova, zamena kotlova. Očekuje se da prvi ugovori sa građanima budu potpisani krajem jula i početkom avgusta. Ove godine ministarstvo je za ove namene izdvojilo 54 miliona dinara, a Mihajlovićeva najavljuje da će iduće godine za tu namenu biti izdvojeno sigurno 100 do 150 miliona evra iz državnog budžeta. Sve lokalne samouprave sigurno neće ući u taj prvi pilot projekat, ali mi se nadamo bar da grad Pirot, s obzirom da je aplicirao sa 5 miliona, da dobijemo taj minimum od 10 miliona od ministarstva i da se krene u poziv koji će već biti u julu mesecu za građanstvo, znači bit će samo individualna domaćinstva, ona koja imaju urednu dokumentaciju, uredne papire, građevinske projekte, odnosno dozvole, legalizovane objekte, oni će moći samo da apliciraju. Projekat će se realizovati u periodu septembar-novembar. Cilj je da 2050. godine Srbija ima minimum 50% proizvedene toplotne energije iz obnovljenih izvora energije, istakla je Mihajlovićeva na sastanku sa načelnicima okruga. Poljoprivredni proizvođači iz Pirota godinama unazad koriste subvencije lokalne samouprave, ali i Ministarstva poljoprivrede. Oni koji žele da se prijave i da na ovaj način unaprede proizvodnju, pomoć mogu da potraže i da dobiju i u Poljoprivrednoj savjetodavnoj stručnoj službi Pirot. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisalo je javni poziv za podnošenje prijava za utvrđivanje prava na korišćenje bespovratnih sredstava u okviru projekta za konkurentnu poljoprivredu u 2021. godini. Ovaj prvi javni poziv namenjen je vinogradarima, voćarima, povrtarima i proizvođačima cveća. Do kraja godine biće raspisana još dva javna poziva za ratare i stočare, odnosno za nabavku pogonskih i priključnih mašina. Ove godine u javnom pozivu je nekoliko novina koje budući korisnici subvencije moraju da ispune. Proizvođač učestvuje sa 10%, 40% uzima kredit od banke i to mora da uradi, znači ne može drugojačije, a 50% su sredstva koje obezbeđuje država. Nekoliko novina ima u odnosu na dosadašnje subvencije. Dosadašnje subvencije države su išle po principu samofinansiranja. Da kupi mašinu, da kupi opremu i iza toga konkuriše da mu država vrati. Sada to ide na drugi način. Sada proizvođač konkuriše praktično kod države sa određenom dokumentacijom normalno i tek kada mu iz uprave za agrarna plaćanja rešenjem odobre investiciju, odobre u njegovu prijavu, onda tek ulazi u drugi deo da ide u banku da potražuje da sa bankom pravi ugovor o kreditiranju. Po rešenju mu država uplaćuje na namjenski račun koji on bude otvorio opet u nekoj od banaka koju on odabere. Država mu uplaćuje onaj iznos od 50%. Tek posle ove procedure podnosioci prijave mogu da kupe mehanizaciju. Minimalni iznos investicije je 20.000 evra. Zainteresovani za ovaj javni poziv pomoć u popunjavanju dokumentacije mogu da dobiju u Poljoprivrednoj savjetodavnoj stručnoj službi u Pirotu. Dolazili su ljudi, interesovali se, ne samo interesovali, nego i tražili papirologiju, učestvujemo u popunjavanju normalno u toj prvoj etapi. I još jedna stvar koja je vrlo bitna, kod podnošenja prijave, prve, moraju da od naše službe dobiju potvrdu da su sarađivali sa službom. Znači, neko ko se nije pojavio nikad u službi, praktično od nas ne može da dobije potvrdu da je sarađivao sa nama, onda mora da ide u neku konsultantsku kuću, a ova potvrda koju dobija od nas boduje se dodatno tamo kod bodovanja, jer sve te prijave idu na bodovanje, normalno na rangiranje, onda po tom
se i odobravaju kasnije. Novina je i to što ove godine ministarstvo daje 50% od cene opreme koja se kupuje, uključujući i PDV, što ranijih godina nije bio slučaj. ZIP Centar za mlade, biznis inkubator, raspisao je javni poziv za potencijalne nove korisnike usluga Startup Centra. Pravo učešće imaju registrovani privredni subjekti koji se bave inovacionim delatnostima, posebno u oblasti IT industrije i uslužnim delatnostima koje se obavljaju putem interneta. Pravo učešće imaju fizička lica i timovi potencijalnih preduzetnika koji imaju inovativne ideje za razvoj novih proizvoda, usluga i tehnologija potrebnih tržištu. Startup Centar stanarima pruža infrastrukturne, administrativne i druge usluge. Prijave se podnose na mail zipcentar@gmail.com. Rok za prijavu je 25. jun. Odluka o budućim korisnicima biće doneta 10 dana posle isteka roka za prijavu, kada će biti obavljena selekcija kandidata. Regionalna razvojna agencija Jug organizuje besplatnu dvodnevnu online obuku pod nazivom Priprema poslovnog plana i poslovanje sa bankama i investiciona spremnost. Ova obuka realizovat će se sutra i 28. maja od 12 sati putem Zoom platforme. Iz RRA Jug obaveštavaju da će polaznici po završetku dobiti sertifikate za uspešno završenu obuku. Zainteresovani mogu da pošalju prijavu na mail adresu officepirot@rra-jug.rs. Učenici osnovne muzičke škole Dr. Dragutin Gostuški imali su sinoć mini koncert na trgu u sklopu promocije škole i upisa. U toku je prijavljivanje kandidata za upis u osnovnu muzičku školu Dr. Dragutin Gostuški na 4 odseka za violinu, klavir, harmoniku i gitaru, a od iduće školske godine biće otvoren i novi odsek. Od septembra 2022. godine u Pirotskoj muzičkoj školi i odsek solo pevanja. S tim što je to smer koji se odnosi na stariji uzrast dece od 12 do 16 godina kada i glas bude zreliji. Tu ide i uporedni klavir i to traje 2 godine školovanje. Voljeli bismo da zaista uradimo lepu promociju, da se učenici izjasne ko bi od njih bio i da opet uradimo prijemni ispit. To će trajati znači tokom naredne školske godine prijavljivanje. U sklopu promocije škole održan je javni čas. Sve što uče na časovima u školi, najmlađi pirotski muzički umetnici prikazali su u centru grada. Konstantin i Jovana izabrali su violinu i već su naučili da sviraju neke pesmice i kompozicije. Naprimjer sad blistaj blistaj, to ćemo upravo sada sviramo, a izabrala sam violinu jer je to kao što kažu kraljica instrumenta i jako lepo zvuči. U muzičkoj školi sam naučio dosta toga, da je muzika važna i da može da me uvek razveseli. I evo već idem 2 godine u muzičku školu i baš mi je zanimljivo. Natalija je prve tonove na klaviru odsvirala upravo u Pirotskoj muzičkoj školi, u kojoj je sada već nekoliko godina profesorka. Jako smo posvećeni ovom poslu, trudimo se da deca zavole ovu vrstu muzike, ovaj način izvođenja. Kakav je osjećaj sada svirati sa učenicima? Prelepo je zaista, ja sam mnogo srećna, vidim da su i oni, mi dugo nismo imali nastupe zbog korone, ali eto sada prilike da čuje i Pirot kako mi zaista umemo da izvedemo odlična dela. Na nedavno održanom takmičenju među najboljima je bilo 7 učenika iz njene klase, a uspešni su i đaci sa drugih odseka. Dobre rezultate svirajući na harmonici godinama ostvaruje Danica Selimović, koja je sada 5. razred muzičke škole. Tata je svirao harmoniku pa sam ga gledala i ja sam htela da probam. Lepo je kad se svira neki instrument. Jedina državna specijalizovana obrazovna ustanova u okrugu kao samostalna radi od 2002. godine. Školuju se učenici za sada na 4 odseka – klavira, gitare, violine i harmonike. Prijavljivanje za upis za narednu školsku godinu je u toku. Traje do 10. juna, prijavljivanje ili preko sajta muzickaskolapirot.edu.rs ili lično u školi svakog dana do 17 sati. Mogu da se prijave učenici uzrasta do 9 godina starosti. Prijemni ispiti će se održati u periodu od 14. do 16. juna. Osim u matičnoj školi, nastava se realizuje i u izdvojenim odeljenjima u Dimitrovgradu i Babušnici.
Pirotski gimnazijalci nastavljaju da nižu uspehe na takmičenjima. Maturant gimnazije Marko Stojanović držan je prvak iz matematike, a osvojio je i prvo mesto u opšte kategoriji na republičkom takmičenju iz francuskog jezika. Na ovom takmičenju Isidora Aleksić, učenica 4. razreda bilingvalnog odeljenja, zauzela je 4. mesto u specijalnoj kategoriji. Maturantkinja Mila Milošev osvojila je prvo mesto na republičkom takmičenju književna olimpijada. Ovakvi rezultati zavređuju pažnju, javnu pohvalu i zato naša ekipa bila danas u gimnaziji. Isidora Aleksić, Mila Milošev i Marko Stojanović zadovoljni završavaju najlepši period odrastanja, spremno dočekujući nove izazove koje će im nametnuti studiranje. Marko Stojanović državni je prvak u matematici i francuskom jeziku. Iako je već odlučio i upisao željeni fakultet, kaže da su mu obe discipline podjednako drage i važne. Matematika i francuski jezik su definitivno moja dva omiljena predmeta. Iako sam prirodno-matematički smer u gimnaziji, nekako od uvek mi je francuski jezik bio lep i od uvek sam ga učio kontinuirano u principu. Profesori u tome igraju veoma važnu ulogu, ali naravno za ovakva takmičenja nije uopšte dovoljno gradivo koje se radi u školi, a potreban je i ogroman individualni rad. Pored Marka, koji je prvi na državnom takmičenju iz francuskog jezika u opštoj kategoriji, Isidora Aleksić je zauzela 4. mesto u specijalnoj kategoriji. Ja sam francuski počela da učim još u 5. razredu osnovne škole i od tada sam nastavila samo još više da učim i znala sam da je to neki moj cilj za nadalje. Nadalje planiram da upišem Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu, ali za sada sam upisala Univerzitet u Grenoblu u Francuskoj i zato mi ovo takmičenje još više znači. Njihovi mentori su Nada Todorović, profesorka matematike i profesorka francuskog jezika i književnosti Brankica Minković. Kažu da je uvek zadovoljstvo imati ovakve đake. Nekoliko stvari su bitne za jedan veliki uspeh. To je jedna čvrsta disciplina, talenat i jedan veliki rad. I on to ima sve još od osnovne škole, on je iz osnovne škole došao kao formirani takmičar, a svaki profesor koji ima jednog takvog učenika mora da bude veoma srećan. To nas motiviše u radu, to nama daje entuzijazam da radimo dalje i da se trudimo više. Oni su ljubav poneli iz osnovne škole, ja sam to prepoznala, ali su nastavili sa istim entuzijazmom da rade i kroz srednju školu, tako da mi je posebno drago. Dosta su radili samostalno, naravno uz konsultacije sa mnom, to su razne platforme koje su bile moguće, ali veliki uspeh u jednoj ovakvoj situaciji. Za svu decu pohvale. Maturantkinja Mila Milošev osvojila je prvo mesto na republičkom takmičenju književna olimpijada. Osvojila je maksimalnih 20 poena na takmičenju održanom na Filološkom fakultetu u Beogradu. Pripreme traju još iz osnovne škole i pošto je to gradivo kontinuirano još od 5. razreda pa do završnog razreda sada, ali svakako mi je pomogla dosta moja profesorka Biserka, jer ne znam, ne bih mogla sama svakako da pređem sve, jer to je dodatno gradivo, ne samo ovo u školi koje se radi. Ja planiram da upišem političke nauke, ali svakako ovo takmičenje mi je obezbedilo i sigurno mesto na pravnom fakultetu, pošto sada ne položim prijemni, tako da imam neku sigurnu opciju pored političkih nauka. Pirotski gimnazijalci podjednako su uspješni i na takmičenjima iz ostalih predmeta koje izučavaju tokom četverogodišnjeg školovanja. Da, uspješni su i na drugim takmičenjima. Na Međunarodnoj olimpijadi Lik Rusije pirotski gimnazijalci osvojili su prva mesta u dve kategorije. Grupa od 11 učenika sa prikazom Popi i malo čaja, Zaboravi tugu, ubedljivo je prema ocenama žirija pobedila u kategoriji književnost u nominaciji scenskih prikaza. U kategoriji vokalnih izvođenja pobedila je Mirjana Matanović, učenica 3. razreda. Mentor učenika je profesorka Marina Vacić. Takmičenje svake godine organizuje Srednja škola pri ambasadi Rusije uz podršku Ruskog doma i kompanije NIS Gazprom Neft. Na državnom takmičenju iz matematike Milica Krstić, učenica 1. razreda tehničke škole Pirot, osvojila je 3. mesto. Njen mentor je profesor Vladimir Valčić. Lazar Mančić, učenik 3. razreda ove škole, dobio je pohvalu na ovom dan.
Poštovani gledalci, veliki pozdrav i u moje ime. U narednim minutima govorit ćemo o radu nevladinog sektora, tačnije aktivnostima Udruženja žena LAV. One realizuju brojne projekte, nekako ni pandemija ih nije zaustavila, možda usporavila neke aktivnosti. Ima veliko zadovoljstvo da pozdravim Snežanu Manić, aktivistkinju, članicu Udruženja. Koleginicu. Snežana, jeste pandemija malo usporila neke aktivnosti, malo vam poremetila planove, ali sve se stiže na vreme, viđamo se redovno na nekim radionicama, na nekim značajnim skupovima, eto i novi projekat, evropski projekat u pitanju. Novi stari, rekao bih, upravo kao što si rekla, malo nam je usporila pandemija i neke objektivne okolnosti su se dogodile prosto u našim redovima, da tako kažem, što se tiče naših saradnika, neka bolesti i tako dalje. Malo smo usporili bili, ali u svakom slučaju nekako se borimo i mnogo toga smo naučili, da i u ovakvim okolnostima nađemo mogućnosti da završavamo poslove. Ovoga puta ću govoriti o projektu koji realizujemo u saradnji sa Beogradskom nevladinom organizacijom Astra, inače se radi o evropskom projektu, unapređenje prostora i mogućnosti za borbu protiv trgovine ljudima. To je jedna tema koja zahtjeva mnogo više pažnje u javnosti i mnogo više informacije u javnosti nego što je u ovog momenta prisutno. Ja sam pre nekoliko godina imala zadovoljstvo da budem uključena u projekat Stop trgovini ženama i radili smo sa srednjoškolcima i tog momenta niko nije znao šta je to trgovina ljudima. Od dece koja su bila maturanti ili su bili treća godina srednje škole, a radilo se o deci iz celog okruga, znači. Kad su krenule radionice i kad su žene koje su vodile te radionice iz Beograda počele da objašnjavaju šta je trgovina ljudima, šta se pod tim podrazumeva, svi oni su imali primjer, da li lični primjer ili primjer iz svog okruženja, da ih je neko nudio im neke fotografisanje za neke pare ili neki poslić ili nešto primamljivo ili da znaju nekoga ko noću peva negde za neke pare kao navodno peva ili, mislim, mnogo primjera su znali, što je bilo drastično za nas, a tim radionice su prisustvovali iz policijske uprave i za njih je to bilo iznenađenje. Znači, jer oni konkretno nemaju mnogo podataka o tome da se desio konkretan primjer trgovine ljudima, ali ako malo zađemo ovako, vidimo da toga ima i tekako. Jer trgovina ljudima nije samo ono kupovina i prodaja žena ili devojaka. Tu se podrazumeva i prosjačenje koje mi svakodnevno, da kažem, ali jedan put nedeljno vidim prosjake, neke nova lica ovde u centru grada ispred apoteke. Svi mi prođemo i ne prepoznajemo da neko trguje tim ljudima i tom decom, nažalost, koji su na ulici. I brakovi koji su sklopljeni za pare ili podvođenje i tako dalje. Tema je široka. A zašto se ovo kaže unapređenje prostora? Zbog toga što čini se da civilni sektor još uvijek se nije izborio da bude ravnopravan partner u lokalnim zajednicama sa institucijama i sa lokalnom samoupravom u rešavanju nekih problema. Ovoga puta se radi o trgovini ljudima. Ja ne mogu da se požalim, zaista, jer mi imamo dobru saradnju sa institucijama, sa lokalnom samoupravom, ali ne znači da ne može da bude i bolja. I ono što meni para nekako oči, uši, kako god hoće, kako god da ga kažemo, jeste da nas nekada, često rekla bih, doživljavaju kao konkurenciju ili kao nekoga ko se meša u njihov posao. Naš posao to nije. Naš posao je da budemo partneri, da im ukažemo na neke probleme, jer mi se veoma često, lakše ljudi razgovaraju sa nama jer nas doživljavaju kao obične ljude, ne doživljavaju kao nekoga ko može da ih ugrozi ili kao neku instituciju, pa nam se požele, pa kažu koje probleme imaju, pa šta se događa, nekako su otvoreni. Tim pre što smo Jelena i ja, Suza i tako, još neke članice, ili bivši novinari, ili smo radili u medijima, ili znači prosto nas ljudi prepoznaju, pa nam se nekako otvore, pa nam ispričaju priče. E to što saznamo, mi onda samo želimo da na neki način rešimo, da upozorimo i predstavnike institucija i lokalne samouprave i donosioca odluka da taj problem postoji. Možda je nevidljiv, ali taj problem mora da se reši ili postoje mogućnosti da se reši. I mora da se kaže da i koliko god mi mislili da nije tako, Pirot je sredina koja je u nekakvom tranzitu i zaista mora da se ovo mi priča i da se preduzmu možda neki konkretni korak. Mi smo idealno mesto za trgovinu zbog toga što smo, Bugarska je inače
mislim, prva ili druga u svetu po nekakvom, kako se to već zove, izvozu tih nekih lica koje su namenjeni trgovini. Znači, od tamo krene taj neki, dođe, odakle već dolaze kod njih, oni su ti koji kasnije ih šalju preko Srbije i tako dalje, a mi smo tu blizu, na neki način smo idealno mesto da se to događa. Pre mjesec dana sam ja pročitala dve vesti, to su dve odvojene akcije, da je prokrijumčeno 21 migrant, čini mi se, da je pet lica uhapšeno. E sad, te dve vesti su objavili mediji i naravno ovi nacionalni mediji jedva čekaju, za njih je to, mislim, prosto oni to jedva čekaju da objave tako nešto, za njih nije mnogo interesantno neka obična vest da se dogodio neki uspeh, ali to jest. I od tada nadalje se više ništa nije dogodilo. Ja nisam čula da se niko oglasio u našoj sredini da kaže, ej bre ti ljudi, to je jedan od vidova trgovine ljudima. Znači, da, neko je uzeo par za njih da ih prebaci preko granice ilegalno, da ih odveze negde ilegalno i tako dalje. I neko tamo je opet dao pare ili uzeo pare da ih dalje negde transportuje i tako dalje. To je jedan lanac koji, nažalost, ima kraj koji može da bude veoma, veoma loš i za one koji se bave trgovinom, a i za one, pre svega, one koji su žrtve trgovine ljudima. Mi smo započeli ovaj projekat još u januaru, kažem, zbog pandemije, zbog uopšte situacije koja je bila ovakva, malo smo negde kasnili u nekim aktivnostima, ali se u svakom slučaju uklapamo. A šta je ono što je ključno i kako će ići? Nama je medijska kampanja bila ključna i te ulične akcije, da kažem, rad na terenu, razgovor sa ljudima, znači, to smo mi odradili, jer nam je to bilo nekako i najlakše, smo radili taj promo materijal na vreme. I ja ovog puta moram da se zahvalim beogradskom slikaru Petru Mošiću koji nam je ustupio svoju sliku da nam bude promo. On je to radio za neku akciju u Beogradu, radio je tamo i onda nam je dobrovoljno ustupio bez para da koristimo za naš promo materijal. I taj promo materijal zaista izaziva svuda pažnju upravo zbog te slike devojčice koja ima preko usta neki povez jednostavno koja je žrtva trgovine ljudima. Tako da hoću da kažem, mi smo to uradili, dovoljno smo odradili, e sad, treba znači da malo više nas bude u medijima, već smo razgovarali sa predstavnicima institucija socijalne zaštite, sa nekima koji su članovi tima za borbu protiv trgovine ljudima u Pirotu, tim postoji, ali kao i za mnoge druge stvari, taj tim samo postoji prosto na papiru, jednostavno možda ne prepoznaju trenutak da treba da reaguju, možda ne dolaze do njih informacije da se nešto događa, ali sa njima smo razgovarali, oni svi pozdravljaju, čak iz policijske uprave, znači svi će da se uključe, mi organizujemo i tribinu i organizat ćemo radionice, dolazit će ljudi iz Astre, odnosno ko bude odredio u Astre, doći će na te radionice da im objasni na koji način. Projekat se inače zove prepoznaj, reaguj, kreni, znači prepoznaj, reaguj, spreči, znači kako da prepoznaju trgovinu kao primjer trgovine, kako da prepoznaju, kako da reaguju u tom momentu, kome da se jave, kome da se obrate i šta može svako od nas pojedinačno ili predstavnici medija ili nevladinih organizacija, svaki pojedinac na kraju krajeva u Pirotu da uradi u tom momentu, da spreči da ne dođe do trgovine, da taj započeti lanac se nekako prekine ovdje. Da. Hvala na ovim informacijama, naravno mi smo tu da budemo partneri. Bićemo partneri kao i do sada što smo bili. Da budemo saradnici i čini se da je veoma značajno da se mnogo češće priča. Svaka tema, ja kažem, je mnogo projekata, u ovom momentu 2-3 projekta realizujemo, svaka tema ima svoje sagovornike i ljude koji su zainteresovani za nju. Hvala Snežana na ovim informacijama. Hvala i vama. Ansambl Narodnog pozorišta Pirot je na mini turneji sa komadom Strah, jedna topla ljudska priča. Ovaj komad imala je priliku da pogleda publika u Beogradu i Lazarevcu, a u Beogradu je i potpisan protokol o dugoročnoj saradnji Pirotskog teatra i Beogradskog narodnog pozorišta. Sporazumom o saradnji Pirotskog i Nacionalnog pozorišta Srbije predviđena su recipročna gostovanja dva ansambla. Prosto će to omogućiti i našoj publici u Pirotu da pogleda neke beogradske predstave, većinom bazirano na tome, pošto naravno pozorište smatra da Pirot ima svoj kvalitetan teatar, ali misli da je naša publika poprilično zakinuta na nekim, koliko je to naravno moguće u našim uslovima, manjim baletskim i operskim predstavama, tako da ćemo težiti u nekom budućem vremenu da nešto tako dovedemo iz nacionalnog teatra,
a vrata Nacionalnog teatra u Beogradu su naravno od sada, bila su i do sada, da se ne lažemo, ali od sada uvek širom otvorena za Narodno pozorište Beograd. Dokumentom koji su potpisali direktori Ivana Vujić i Gradimir Filipović predviđena je i mogućnost učestvovanja u zajedničkim produkcijama predstava, ali i drugi oblici saradnje dva teatra, a saradnja već postoji. Prethodna dva dana publika u prestonici gledala je komad Strah, jedna topla ljudska priča, koji je pirotski ansambl igrao na sceni Raša Plaović. Interesovanje je bilo veliko. Predstava je protekla odlično, mi smo se osjećali užasno emotivno, ali i preponosno na sve ono što smo mi, naravno zajedno sa pokojnim Igorom Vukom Torbicom, uradili. Mi smo već dobili mnogo poziva za Strah, i što se tiče Vojvodine, i što se tiče regiona. Ovde se šuška o nekom festivalu u Zagrebu na koji bi Strah mogao da bude pozvan, ali sve su to neki planovi kada se korona završi, nadamo se da će to biti brzo. U svakom slučaju predstava, kao što sam ja više puta rekao, tek počinje svoj život i misli da će se o njoj tek čuti. Posle Beograda, Strah putuje u Lazarevac. Narodno pozorište Pirot ima po broju zaposlenih najmanji ansambl u Srbiji. Kao profesionalni teatar radi od 1944. godine. Dečiji likovni salon biće otvoren 1. juna u galeriji Čedomir Krstić. Otvaranje izložbe je u 19 sati. Čitalačka značka, tradicionalna manifestacija Narodne biblioteke Pirot, počela je danas. Ova manifestacija, koja ima za cilj promovisanje čitalačkih navika, okupit će ove godine oko 600 učesnika, dece od 1. do 7. razreda osnovnih škola. Za učesnike biblioteka je pripremila prigodne poklone, a nadaju se da neće izostati ni druženja sa poznatim dečijim stvaraocima. Pirotski osnovci su, otkako je 2010. godine obnovljena ova manifestacija, imali priliku da se druže sa mnogim dečijim piscima. Čitalačka značka završava se 4. juna. Na samom kraju sportske informacije, u prvenstvu Prve lige Istok za rukometašice sledi takozvano doigravanje. Ženski rukometni klub Pirot u polufinalnim utakmicama igra sa ekipom Vranja, kojoj gostuje 29. maja, a potom 2. juna dočekuje ovu ekipu u Pirot. U finalu Kupa Srbije na teritoriji Pirotskog okruga sutra će se u Dimitrovgradu sastati ekipe Fudbalskog kluba Balkanski i Fudbalskog kluba Tanas Korajić iz Pirota. Utakmica počinje u 17 sati. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za danas. Svi naravno ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Prijetno večer.